Kazivanje o Samuelu, alejhiselam. Nakon smrti Jošua, alejhiselam, među Izraelčanima su se pojavili poroci i grijesi svih vrsta. To je išlo tako daleko da su čak i neke vjerovjesnike ubijali. Zato im je Allah uzvišeni umjesto poslanika slao vladare, tiranine, koji su prema njima bili nepravedni i krv im prolijevali. U jednom od ratova Amaličani su ih pobijedili. Pobili su i zarobili mnoge Izraelčane, zauzeli njihove velike teritorije i dograbili se kovčega u kojem je bio Tevrat, Musaov štab i drugo što su iza sebe ostavili, Musa alejhiselam i Harun alejhiselam. Kada je zato čuo tadašnji izraelčanski vladar, od žalosti mu je klonula glava i umro je. Tako su Izraelčani poput ovaca ostali bez pastira, sve dok im Allah uzvišeni nije poslao vjerovjesnika Samuela alejhiselam. Samuel alejhiselam je sin Balija, jednog od daljnih potomaka Jakuba alejhiselam. Ibn Džerir kaže, od smrti Jošua ibn Nuna do vremena kada je Allah uzvišeni poslao Samuela ibn Balija, bilo je 460 godina. Izraelčani su zatražili od vjerovjesnika Samuela alejhiselam da im odredi vladara, kako bi se ujedinili i suprotstavili neprijatelju. Uzvišeni Allah kaže, zar nisi čuo da su prvaci sinova Israilovih poslije Musa svom vjerovjesniku rekli, postavi nam vladara da bismo se na Allahovom putu borili. Možda se vi nećete boriti ako vam borba bude propisana, reče on. Zašto da se ne borimo na Allahovom putu? Rekoše, mi koji smo iz zemlje naše prognani i od sinova naših odvojeni, a kad im borba bi propisana, oni osim malo njih zatajiše, a Allah dobro zna one koji su sami prema sebi nepravedni. Allah vam je odredio Taluta za vladara, reče im vjerovjesnik njihov. Odakle da nam još on bude vladar, kad smo mi preči od njega da vladamo? Njemu ni veliko bogatstvo nije dato, rekoše oni. Allah je njega da vam vlada izabrao, reče on. I velikim znanjem i snagom tjelesnom ga obdario, a Allah daje vlast kome on hoće. Allah je neizmjerno dobar i on sve zna. Znak njegove vlasti, reče im vjerovjesnik njihov, biće kovčeg koji će vam stići i koji će meleki nositi, u kome će biti smirenje za vas od gospodara vašeg i ostatak od onoga što su Musa i Harun ostavili. To vam je zaista dokaz ako ste vjernici. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, meleki su došli noseći kovčeg između nebesa i zemlje i stavili ga pred Taluta. To su ljudi gledali te su se pokorili Talutu. Allah uzvišeni nas je obavijestio događaju izraelčanskog kralja Taluta, izraelčanske vojske i Džaluta i njegove vojske. Navodi se da je izraelčanska vojska brojala više od 80.000 vojnika. Uzvišeni Allah kaže, i kad Talut vojsku izvede, reče, Allah će vas staviti na iskušenje kraj jedne rijeke. Onaj ko se napije iz nje nije moj, a onaj ko se ne napije, jedino ako šakom zahvati moj je. I oni se, osim malo njih, napiše iz nje.
I kad je pređoše, on i oni koji su s njim vjerovali povikaše: Mi danas ne možemo izaći na kraj s Džalutom i vojskom njegovom. Ali oni koji su čvrsto vjerovali da će pred Allaha izaći, rekoše: Koliko su puta malobrojne skupine Allahovom voljom nadjačale mnogobrojne skupine, a Allah je na strani izdržljivih. I kad nastupiše prema Džalutu i vojsci njegovoj, oni zamoliše: Gospodaru naš, nadahni nas izdržljivošću i učvrsti korake naše i pomozi nas protiv naroda koji ne vjeruje. Buharija navodi da je Elbera ibn Azib radijallahu anhu rekao: Mi, ashabi Muhammeda sallallahu alihi vasallam, smo govorili da je broj ashaba na Bedru bio isti koliki je broj Talutovih vojnika koji su s njim prešli rijeku, a taj broj je bio nešto preko 310 vjernika. Uzvišeni Allah kaže: I oni ih Allahovom voljom poraziše, i Davud ubi Džaluta, i Allah mu dade vlast i mudrost, i nauči ga onome čemu je on htio. مفلس بالصدق يأتي عندما بك يا جليل جد بلطفك يا إله. Dječak iz Talutove vojske po imenu Davud ubio je Džaluta, što je oslabilo neprijateljsku vojsku i ulilo joj strah u kosti. A najbolja pobjeda je ona u kojoj pogine neprijateljski vladar i dođe se do bogatog ratnog plijena, zarobljenih neprijateljskih vojnika, i dođe do pobjede vjere nad neznaboštvom, proslave Allahovih miljenika nad njegovim neprijateljima, i zavlada istina nad laži. Es-Sudi kaže: Davud je bio najmlađi sin od 13 muške djece svog oca Išaa, jednog od daljnih potomaka Jakuba. On je čuo kako Talut, Izraelčanski vladar, bodri Izraelčane na borbu protiv Džaluta i njegove vojske, obećavajući da će onoga ko ubije Džaluta oženiti svojom kćerkom i dati mu visoko mjesto. Davud je bio vješt u gađanju praćkom. Dok je marširao sa Izraelčanima, jedan kamen ga je dozvao i rekao: Uzmi me, sa mnom ćeš ubiti Džaluta. Uzeo ga je. To isto rekla su mu još dva kamena, te ih je uzeo sva tri i stavio u svoj tor. Kada su se vojske suočile, Džalut je iskoračio naprijed i pozvao na dvoboj. Davud je izašao pred njega, pa mu je Džalut rekao: Vrati se, jer ne želim da te ubijem. Ali mu je Davud odgovorio: Ali ja želim da ubijem tebe. Davud je zatim uzeo na tri kamena, stavio ih u praćku i zavrtio, pa ih, kad su postali kao jedan, bacio na Džaluta. S ta tri kamena raspolovio mu je glavu, a njegova vojska se poražena od straha razbježala. Talut je nakon toga ispunio svoje obećanje, oženio Davuda svojom kćerkom i postavio ga na visoko mjesto na vlasti. Tako se Davud proslavio kod Izraelčana, koji su ga počeli voljeti i cijeniti više nego samog Taluta. إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليلا يا شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت ربي أنت حسبي أنت لي نعمي.